250. brigada, jedna od naših najpoznatijih jedinica, herojska brigada iz vremena NATO agresije, brigada koju pamtimo po obaranju nevidljivog, a za njih veoma vidljivog aviona, je brigada koja je i u miru uspjela da očuva svoje sposobnosti, sve svoje vrline. Nivo tehnike, ispravnosti tehnike je na izuzetno visokom nivou, a motivisanost i moral ljudi na najviše mogućem nivou. Vojska Srbije nema slobodan dan, Vojska Srbije nema praznike, Vojska Srbije je uvek spremna da brani naš suverenitet, da brani naš način života. Srbija može da bude sigurna, spokojna i mirna, njen ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana se obnavljaju, jačaju i samim tim i mogućnost mira se jača. Srbija može da bude sigurna, pouzdana u svoju vojsku. Od ove plate i naša vojska će imati povećanje zarada od 9%. Stvari u vojsci se menjaju na bolje, zahvaljujući upornosti i razumevanju našeg vrhovnog komandanta, predsjednika Vučića. Čitava država razume da je potrebno pomoći svojoj vojsci i da svaki vojnik, svaki pripadnik Vojske Srbije zaslužuje posebno poštovanje i on i njegova porodica.